U obližnjem mjestu policije kod Tuzle od ranog jutra vladalo je uzbuđenje u jednom domu. Naziv Muj sprema se, detaljno pored kipića srebrenog medvjeda. Ide na posao, supruga se nada i djeca ispraćaju ga. Uz kafu, kada je u svoje umjetničko priznanje u Berlinu, želja mu je bila dobiti posao. Ostvaruje se. Očekujem radnu naviku, jednostavno radnu naviku da bi imao, da bi se fokusirao, a radi svoje porodice, radi troje djece, žena, ja, petero, nas. Očekujem ono platu, da živim normalan život. U panonici poznatoj po Slanim jezerima dobili su novog radnika. Potpisani ugovor u zabavnom kompleksu kulturni animator bit će naziv. Vjeruje, snaći će se u novom radnom okruženju. Ja se nadam da će se brzo snaći u ovom poslu i nije mi neko opterećenje. Dio tuzlanske javnosti upozorava, radi se o sezonskom poslu, čime bi nazifa mogli zloupotrijebiti lokalni političari. Ja se slažem da takvim ljudima koji nemaju zaposlenje, koji izdržavaju višečlanu porodicu, treba socijalno pomoć, socijalno zbrinuti. Ali to može uraditi čovjek koji posjeduje privatno preduzeće i izaći čovjek u susret da ga zaposli. Panonika u Tuzli nije privatno preduzeće. Ne može se izmisliti radno mjesto da bi se socijalno zbrinuo naziv Mujić, ma šta on činio za Bosnu i Hercegovinu. Neće se u panonici složiti s ovim mišljenjem. Uvjereni su da nazifova priča od skupljača starog željeza do glumca ima turistički potencijal za posjetioce. To su sporadično neke reakcije, ali naravno za očekivati i to. Mi se nadamo, evo, želimo zaista da pomognemo nazifova i on nama da pomogne u jednom smislu riječi, u onom pravom smislu riječi i u poslovnom smislu riječi. Dakle, naziv je jedna nova priča sa panonikom. Sigurna mjesečna primanja obezbijedio je porodici naziv. BH društvo je to trebalo osigurati mnogim Romima. Naziv Mujić, ali ne samo on, u Tuzli je trebao dobiti posao putem programa zapošljavanja Roma. Međutim, zbog zakonskih procedura, kasni se sa provođenjem tog programa u Federaciji Bosne i Hercegovine. Jer vlada nije usvojila program Zavoda za zapošljavanje i projekat je na čekanju. Čekati ne može se nada. Đurđevdan je i treba osmisliti trpezu sa malo novca. Do idućeg Đurđevdana nada se sa nazifovim poslom možda Mujićima krene na bolje. Boris Gagić, Al Jazeera, Tuzla.